Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Assalamu wassalatu ala rasulina wa nabina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Prošli put sam spomenuo 1167. hadis, ovo je znači Buharija, Muhtasar, skraćena verzija, da je Muhammad sallallahu alaihi wasallam poklonio prugasti ogrtač Ali, kako kaže, i on ga je ogrnuo i vidio je srdžbu na njegovom licu, pa sam, kaže, ogrtač izrezao i podijelio svojim ženama. Ima znači više verzija što se tiče ovoga događaja. Spominje se u brojnim zbirkama, između ostaloga i u Musnadu imama Ahmeda. A zašto? Zato što je ogrtač bio sa svilom, pa ne može svilu da nose muškarci, a mogu žene. Pa zbog toga je bila ljutnja. Dobro, idemo dalje. Sljedeći, od Abdurrahman ibn Abi Bekr radijallahu anhu, da je rekao jednom prilikom, kada nas je sa vjerovjesnikom sallallahu alejhi ve sellem bilo 130, on nas je upitao: ima li ko od vas što god hrane? Kod jednoga se nađe nešto brašna i to se zamijesilo, kasnije je naišao jedan krupan idolopoklonik raščupane kose koji je tjerao stado. Pa vjerovjesnik sallallahu alejhi ve sellem upita: hoćeš li naprodati ili pokloniti? Odnosilo se znači na tu jednu ovcu. Kaže: prodaću vam, neću pokloniti. Kupio od njega ovcu i kada je ona zaklana, naredio je da se ispeče njena žigarica. Allah mi, među 130 ljudi niko nije ostao, a da mu vjerovjesnik sallallahu alejhi ve sellem nije odsjekao komad žigarice, ako je bio prisutan, dao mu ga je, a ako nije, ostavio je za njega. Ostatak žigarice stavio je u dvije posude iz kojih smo svi zajedno jeli i kada smo se zasitili, ostatak hrane smo natovarili na devu. Ovo je znači jedno od muđiza Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, znači jedno od čuda, da sa malo hrane bude dovoljno puno. Ovdje isto vidimo da ne napada, da su napadali muslimane i lagali ovi nevjernici na nas, i lagaće i dalje i na Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem i na Allah subhanahu wa ta'ala. Kaže, muslimani samo napadali, pljačkali, krali, evo neki kafir prođe, mogli su ga ubiti. On jedan, mogli su ga ubiti njega i zaplijeniti mu stoku. I da je rekao Muhammed sallallahu alejhi ve sellem: nemojte nikom pričati, on nikome ne bi rekli šta se desilo. Ali vidimo da se ne radi tako, da to nije tako ko što ovi optužuju. Dalje, džigarica je poznata jedan od najukusnijih dijelova mesa. Ja to često jedem i to volim. Znači, bilo koja vrsta džigarice. Da uzmeš džigaricu od ribe, ako su veći komadi ribe, ili od piladi, znači od kokošaka, ili od teleta, ili od ovce, čak god stigneš, to su najukusniji komadi mesa. Znači, džigarica i slezena i bubrezi, to su najukusniji. Ovdje govorimo, jel, na ovu crnu džigaricu, što se kaže džigarica, ne govorimo na bijelu džigaricu, ono što se misli na pluća. To je već malo slabiji kvalitet. I vidimo, znači, bereket u hrani. I, znači, ovo je preporuka, ko nije probao, ko ne zna o čemu se radi, nek proba džigaricu, pa će vidjeti kako je to ukusna hrana. A još je bitno ovdje napomenuti da se džigarica jako brzo spremi. Znači, nije kod drugo meso da mu treba više vremena, nego žigarica brzo bude gotova. Tako, ako je gladan čovjek, može lakše to nego ono što bi mi nekad pržili kobasice, i to žigarica ide brzinom. Samo treba paziti, čovjek, ona nekad ono pucketa pukne, a na žigarici znači ima ona ko što ima oko svakoga organa. Ima ona providna, ona opra, tanka, pa se to treba ogul da ne bi pucalo. Isto tako, mogao bi nastaviti da dalje pričamo o kuhanju, ali skrenut ću previše od teme. Možemo jedno drugi put govoriti o spremanju hrane i što hadisi govore o tome. Dalje, od Esme radijallahu anha, da je rekla: došla mi je majka koja je u doba Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem još uvijek bila mušrikinja, idolopoklonka, pa sam tražila mišljenje Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem u vezi s tim, rekavši: došla mi je moja majka želeći održavanje rodbinske veze, pa hoću li održavati vezu s njom, znači o tome se radilo. Pa je rekao Muhammed sallallahu alejhi ve sellem da održi vezu s njom i da, znači, ne prekida odnose, da održava rodbinske veze i sa roditeljima ako su i mušici, pod uslovom da nisu oni nemuslimani, teroristi, satanisti, jel, koji napadaju islam muslimane, tada, jel, normalno mora biti odricanje tu i od njih samih i od njihovih dijela, kao što spominje u Kur'anu po pitanju odricanja od mušika. Što se tiče odricanja od muslimana, odričemo se samo njihovih dijela, a ne njih. Jer odricanje od njih bilo bi i tekfir njihov, a ne tekfir, jer se ljudi radi grijeha
koji nisu grijesi koji izvode iz vjere, kao što su kufari, širki i tako dalje. Sljedeći rivajet od Abdullah ibn Umar radijallahu anhu, da je on pred halifom Mervanom, kaže, posvjedočio kori Suhejbovi sinova da je Muhammed s.a.v. dao Suhejbu dvije sobe, jednu šupu, pa je Mervana osnovu njegovog svjedočenja presudio u njihovu korist. Što se tiče Mervana, on nije bio halifa, to su bili kraljevi. Ovi su bacili isto tu prevodu, kaže, halifa. Nema govora o halifatu. Ko što ovi danas nisu halife, nije ni taj tamo bio halifa. Bio je kralje. Od Džabira radijallahu anhu da je Muhammed s.a.v. presudio da poklon dat na doživotno korišćenje ne pripada onome kome je poklonjen. Sljedeći rivajt od Ajše radijallahu anha da je kada jednom prilikom došao kod nje imen, na njoj bila suknjena košulja, u drugoj verziji stoji pamučna košulja od vrijednosti 5 dirhema. Kaže, pogledaj ovu moju djevojku, odnosno robinju, rekla Ajša, ne sviđa joj se da po kući nosi ovu košulju, a ja sam u doba vjerovjesnika sallallahu alejhi ve sellem imala jednu takvu košulju u Medini, nije bilo žene koja se htjela dotjeriti, a da nije tražila od mene da je posudim. Vidimo kako se ljudi mijenjaju. Vidimo kako smo mi za vrijeme rata slali pomoć ljudima u Sarajevo i tako nekim okruženim gradovima i područjima, a oni bi bacali to odjeću, neće. Kaže, nije to neka marka. Isto je stvar sa sebi kupovo, to sam i njima slao. Kaže, nije marka dobra, ne paše njim, nije dovoljno skupo. Pa ti se tako te neke stvari od glavu razbiju. Nažalost, što se tiče ove zbirke i štampanja, vidimo da je nestalo dosta teksta, pa pošto ja imam tu knjigu svakako kući, ja ću onda navoditi to što je ovdje zafalilo, jel? Što se tiče 1173. Stoji ovako, znači, što se tiče posuđivanja, to je dobro prekopiran. Dalje, sljedeći rivajt od Anas ibn Malika radijallahu anhu, da je rekao, kada su muhadžiri došli iz Mekke u Medinu, ništa nisu imali. Ensarije su posjedovali zemlju i druge nekretnine, pravili su sa njima podjelu tako što će im svake godine davati polovinu plodova sa njihovih imanja, a poštedjeti ih rada i brige o izdržavanju. Enesova majka Umu Sulejm, koja je bila i koja je majke Abdullah ibn Ebi Talhe, dala je Allahom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem neke od svojih palmi. A vjerovjesnik sallallahu alejhi ve sellem je dao te plodove Umu Ejmeni, svojoj oslobođenoj robinji, a majci Usame ibn Zejda. To je znači to što fali nešto od teksta ovdje na vrhu ove stranice, znači treba da bude broj 508 stranica. Dalje nastavlja, kaže, kada je vjerovjesnik sallallahu alejhi ve sellem okončao borbu protiv stanovnika Hajbera i vratio se u Medinu, muhađiri su vratili ensarijama posjede koji su im ovi bili dali na korišćenje, pa je vjerovjesnik sallallahu alejhi ve sellem vratio one svoje majici njezine palme, umjesto njih dao je Umu Ejmen dio iz svoje vlastite bašće. Znači tako su muslimani pomagali muslimane, to se tada desilo i teško će se to više ikad desiti. Allah najbolje zna. Možda tamo oni dobri ljudi koji su pohvaljeni, jeli, kao da se ne zna jesu li bolji početci, znači, ili završeci za ovoga umeta, zato što će tada biti ljudi, jeli, od ashabu Isa alaihi salam, hem što su od umeta Muhammeda sallallahu alaihi salam i još su od mileta Ibrahima alaihi salam, pa ti dobri ljudi, tada se može očekivati da će, pošto su pohvaljeni hadisom Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, može se desiti da će tako raditi. Inače, i dan danas ima pojedinaca i dobro, i ovih dobročinitelja, ima mnogo, jel? Dalje, sljedeći rivajt, da je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem rekao, ko učini bilo koji od 40 gestova od kojih je najkrupniji dati siromašnome kozu na korištenje, nadajući se sevapu koji je zato obećan, Allah će ga time uvesti u džennet. Znači, šta vidimo i zaključujemo iz ovoga? Ovo je jedan, znači, od uzroka ulaska u džennet. Pogotovo u tome vremenu koje govori hadisi, znači kontekst kao hadisa malo prije, kad su tek došli ljudi, kad je siromaštvo bilo veliko, kad su opkruženi bili od svih neprijatelja, kad su ih napadali, tada je, znači, puno značilo
dati, znači, samo jednu kozu na korišćenje. To se je praktikovalo nekad i kod nas, da neko ko hoće da pomogne nekoj porodici, daje im jednu steonu, odnosno trudnu kozu. Pa onda, kad dođu mladunčad, neke mogu da prodaju, neke mogu da zadrže za sebe, a koza ono brsti, ne mora se o njoj puno brinuti, ne bude ni bolesna, a dava i prilično dosta mlijeka, koliko malo mora da pojede, kao koja je slaba briga o njoj, može da obrsti bilo šta, znači, pa bi tako mogla porodica da preživi. Jedan litar mlijeka za sebe da zadrži, a na dan, a ostatak da proda, a tako je li da se preživi, je li mlijeko jako dobro i pohvaljeno je brojnim rivajetima i hadisima. Dalje, sljedeći hadis od Abdullah ibn Mesuda radijallahu anhu, da je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem rekao: najbolja je moja generacija, zatim ona koja će doći iza nje, pa onda ona koja će doći iza te sljedeće. Znači, te tri prve generacije su najbolje. Kasnije će doći generacije u kojima će ljudi, kad treba da se zakunu, prvo posegnuti za šehadetom, znači za svjedočenjem, a kada treba da svjedoče, oni će se prvo zaklinjati. To smo vidjeli pogotovo da vjara, pa njima je to uzrečice da kažu Wallah, Wallah, stalno govore tako mi Allah i tako dalje, a ne misli uopšte na gospodara, niti ih je briga, hoće li slagati. I to je kod nas isto poznato, kad ljudi govore Boga mi jeste, Boga mi nije, a nemaju pojma da je Allah jedini Bog i šta je Allah subhanahu wa ta'ala objavio. A ima, znači, isto da je i ovi kraj umeta, ovi, znači, što će biti od ashabu Isa alejhi selam, kad dođe od muslimana, da će biti isto jedna od najboljih generacija isto. To se nekako zaboravi, pošto ne znamo kad će se to desiti i ko su ti ljudi. Poznat je donekle samo, znači, ličnost Mehdija od tih ljudi. A i o Mehdiju se, znači, malo zna. To je taj, znači, peti Mehdi, jer četvrca halifa nazvani su, svaki od njih je bio nazvan kao Mehdi. Shodno hadisu Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, da se moramo držati sunneta upućeni halifa poslije njega. Znači, ono upućeni el Mehdijin, spominje se, znači, što je množina za Mehdi, za upućeni, pa oni upućeni kao u množini. Upućen jedan i upućeni množina. Dalje, vidimo, znači, nažalost, nju će tako rat odma šehadet i odma zakletva, znači, da bi ti zamazali oči. Treba ovo znati, ovoga se sjetiti. Od Abu Bekra radijallahu anhu, da je rekao vjerovjesnik sallallahu alejhi ve sellem, je tri puta rekao: hoćete li da vam kažem koji su najveći grijesi? Svakako, rekli su na to prisutni, to jeste ashabi radijallahu anhu: širk Allahu dželešanu, znači neposlušnost prema roditeljima, po dva. I rekao je, pa se, pošto je bio naslanjen, pridigao u sljedeći položaj, nastavio: i svakako krivotvorenje istine, znači kaulu zur, ili lažno svjedočenje. I nastave to ponavljati tako dugo da smo poželjeli da više s tim prestane. Prepali su se, znači, kolika je važnost i vrijednost, znači, ostavljati i taj grijeh. Odajče radijallahu anha, da je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem čuo jednoga čovjeka kako u mesdžidu uči i da je rekao: Allah mu se smilovao. Ovo je kod nas prevode Bog mu se smilovao. Rahimehullah, oni prevode Bog mu se smilovao. Neki se ustručavaju dan danas da govore da je Allah Bog, ili govore Bog dželešanu, što je pogrešno. Nema, znači, velikim i malim slovom i u arapskom jeziku, ko što kod nas neko će da kaže, kao istinski Bog, i pa onda napiše velikim slovom. Nema to, nego kad stoji Allah u tekstu, onda i reci kao što stoji. Pa ako treba da se nešto objasni zašto je tako, onda objasni da su i židovi i kršćani tada govorili Allah i da su davali svoje djeci imena Abdullah i tako dalje. Nije to problem. Kaže, podsjetio me na te ajete iz te sure koje sam skoro zaboravio. Dalje, vidimo, ovo su hadisi koje sam i prije spominjao dosta puta, normalno, kad sam komentarisao druge hadijske zbirke kao Rijadu Salihin. I ovo je sve, znači, poznato, tako da se nema šta puno ovdje sada komentarisati, jer sam već spominjao opširni komentar na drugim mjestima.
Od Ajše radijallahu anha da je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem ibadetio jedne noći u mojoj kući, kaže čuje glas Abada koji je klanjao u mesdžidu, pa je rekao: "Ajša, je li to glas Abada?" Da, rekla sam. Pa je rekao: "Allahu merham Abaden, Allahu gospodaru moj, Allahu Bože moj." Može se sve na tako prevesti ili prevodi se kod nas slično tako. Kaže: "Smiluj se Abadu," rekao je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. Od Ajše radijallahu anha da je rekla: "Kada bi poslanik sallallahu alejhi ve sellem htio krenuti na put, obavio bi među svojima suprugama ždrijebanje, pa koja od njih bude izvučena, poveo bi je sa sobom. Tako je među nama obavio izvlačenje i prilikom pohoda na Benu Mustalek, ja sam bila, to jeste, pa ja sam bila izvučena i krenula sam s njim u taj pohod. Pošto je bio objavljen ajet o pokrivanju žena, ja sam smještena u nosiljku i boravila u njoj. Išli smo tako jedne noći kada je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem bio već završio pohod i mi, vraćajući se natrag, bili već blizu Medine, dat je znak za pokret. Kad su oglasili pokret, ustala sam i udaljila se od vojske da obavim nuždu. I kada sam, vraćajući se svojim stvarima, dotakla prsa, primijetila sam da je moja ogrlica od azifarskog bisera prekinuta. Pa sam se vratila natrag da je potražim. Ja sam se zabavila u tom traženju, pa su oni koji su sa mnom putovali, računajući da sam ja u nosiljci, natovarili nosiljku na moju devu i krenuli. Žene su tada bile lagane, nisu bile obložene salom i teške, jer su jele male obroke, tako da ljudima nije bilo teško kada bi dizali teret nosiljke, pa su tako i moju nosiljku podigli na devu. Osim toga, ja sam bila još uvijek u mlađim godinama. Znači, dok i ona još bila i u mlađim godinama, dok i ona još, znači, bila mršavija. Znači, koliko ovdje ima, subhanallah, mudrosti i hikmeta u ovome, znači, ždrijebanje. Pa onda odgovor onoj tagutskoj lebi što govori: žena ne smije da izlazi iz kuće. Muhammed s.a.v. vodio u džihad na putovanje, svugdje vodio žene sa sobom na koju bi pao ždrijeb. A ako čovjek ima sredstava, ako može, nek povede, i ako ima 4 žene, nije nikak problem. Više auta nek ide. I tako dalje. Koliko ovdje ima mudrosti, kako Ajša radijallahu anha objašnjava jedan komplikovan događaj sa malo riječi isto. Pa objašnjava kakve su žene bile. Čovjek hoće da se ženi, pa moraš da pobjegneš da vidiš samo kolike su, kakve su žene, šta od sebe rade, koliko bi će žderu, šta li rade to. Tolike su krupne žene da čovjek se prepane, pogleda svoje šake, pogleda svoja stopala, šta je ovo, jedu bi će, ono, danas puno jedu, inače svakako žderu, a plus ono ima ono mesa, svašta, ne gledaju ni šta je halal, ono navodno samo piše, pa jedu, ima ono hormone i kafe, meću, svašta. Pa onda žderu, tako je od žena na zapadu, u Skandinaviji pogotovo, bila reportaža da su za nekoliko decenija ženska stopala porasla za 3-4 broja. Sa 38, što je bi normalno bilo, 39, pa tamo 40, 41, 42, 43 brojevi, tako dalje. To su već muški brojevi. Te žene su za glavu manje od ljudi, a tolike stopala, tolike noge. Pa šta je bilo? Pa bi će ta krmetina se puno jede sa hormonima. Mogu celulite dobiti u obrazima. A još krmetina se ta roka puno se ždere sa hormonima, pa poraste. I šta zna, čine ti hormoni, taj testosteron i to? Pa od žena čini muške, a od muškaraca žene. Zato od muškaraca kako žene? Pa to je poznato kod ovih bildera koji uzimaju to, pa kad prestanu, normalno tijelo se naviklo na velike količine testosterona i ti razni vrsta hormona, dopinga, i onda organizam prestane da proizvodi i bude permanentna, znači, šteta na tijelo. Tako da onda ljudi moraju dobiju onu terapiju testosteron da bi samo izravnali i vratili na normalne nivoje. Iako su prestali sa treningom, više ih ne interesuje to, i tako dalje. A kod žena to suprotno bude permanentno promjene tijela, pa vidimo kako danas neke žene žive kao ljudi koje su bile sportašice tamo iz ovoga istočnog bloka, iz Varšavskog pakta, pogotovo tamo na Njemice, što su sve takmičenja pobjeđivali u svim sportovima radi toga dopinga. Dalje kaže Ajša radijallahu anha, što se tiče ovoga događaja, oni su devu spremili i krenuli, a ja sam našla svoju ogrlicu tek kad je vojska bila već otišla. Tako da kada sam došla do mjesta gdje smo se ulogorili, tu više nikoga nije bilo. Otišla sam na mjesto gdje sam bila odsjela, računajući da će oni, kada vide da me nema, vratiti se po mene. I dok sam tu sjedla, savladao me san i ja sam zaspala. Iza vojske išao je Safvan ibn Mu'tal es-Sulemi ez-Zekwani, koji me je viđao prije pokrivanja. Prolazeći pored mjesta gdje sam se ja
nalazila, vidio je da nešto crno tu leži, pa je prišao. Probudila sam se na njegove riječi, svi smo Allahovi i svi se njemu vraćamo. Natirao je svoju devu da klekne i pridržao je dok sam ja uzjahala. Zatim je krenuo i vodio devu na kojoj sam ja jahala sve dok nismo stigli vojsku, koja je skrenuši s puta ocijela početkom podneva. Nakon toga uslijedila je potvora s kojom je rukovodio Abdullah ibn Ubej ibn Selul, to će biti znači onaj glavni kolovođa kufra, što je primio islam pretvarajući se, znači ušao u islam kao munafik, dok su neki munafici, kao što znamo iz Kur'ana, primili islam za prave, kao pravi musliman, onda umeđu vremenu postali munafici. Pa onda prikrivali, znači, otpadništvo. Kada sam došla u Medinu, kaže Ajša, ja sam mjesec dana bila bolesna, dok su ljudi širili priču koju su klevetnici lansirali. Dok sam bolovala, bilo mi je sumnjivo što ne primjećujem nježnosti vjerovjesnika sallallahu alejhi ve sellem koju sam sretala od njega ranije kada bi se razboljela. On bi ulazio i samo nazivao selam i pitao kako je ta djevojka. Ili kako ta djevojka, kako je. Ja od toga ništa nisam znala dok nisam ozdravila i izašla sa opet znači fali teksta. Ovo je jedna od najgore izbačenih knjiga ovdje na internetu što sam našao, ali imam ja knjigu sa sobom pa ću ja to svakako navesti. Da, kaže ovdje da je izašla sa mista, 512. stranica je to, znači malo broj gore fali, ne fali teksta. Kaže gdje smo od večeri do večeri odlazile da obavimo nuždu. Inače, to je bilo prije nego što smo imale nužnike blizu naših stanova, pa smo to činili poput ranijih Arapa na otvorenom prostoru, malo podalje od kuća. Krenuli smo, znači na otvorenom prostoru, ali ljudi ponesu sa sobom nešto da se zastru tamo, je li neko platno ili nešto. Krenuli smo, dakle, ja i mista, čerka Ebu Ruhma, i dok smo išle, ona je posrnula u svom ogrtaču i rekla, propao mista. Ružno je to što si rekla, grdiš čovjeka koji učestvovao u bici na Bedru, rekla sam, kaže Ajša. Kaže, domaćice, za nisi čula šta svijet govori. Rekla je, ona ispričala mi šta pričaju klevetnici, tako da sam se još više razboljala. I kada sam se vratila u svoju sobu i kod mene ušao Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem koji je nazvao selam i rekao, kako je ta, ja sam rekla, dopusti mi da odem kod roditelja. Znači, ne treba ništa da priča ona samo kad je bila bolest, samo kad dopustim da idem kod roditelja, odmah nema tu priče, nema tu neko predavanje, što mi nisi rekao, ljudi govore, ja ne znam, mogu da idem. Kaže, Ajša, htjela sam, kaže, Ajša, šta, saznati šta se tačno priča, jer hoće da vidi šta će roditelji reći. Nezgodno je da pita Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem o tome. Kaže, Muhammed sallallahu alejhi ve sellem je dopustio, pa sam otišla kod roditelja i upita majku, šta to svijet priča. Ćeri moja rekla, ona ne uzima je preozbiljno tu stvar. Znači, majka normalno staje odmah na njenu stranu jer zna kakva je ona. Allaha mi rijetke su čestite žene koje muž voli, a da njihove inoče, ako ih imaju, ne rade protiv njih. Znači, žene svak radi protiv svakoga. Vidimo mi i po nama, eto. Nismo mi mogli počiniti neki nešto od ovoga, ali i protiv nas se radi, radi neki drugi stvari, rade ljudi i žene i tako dalje. I ovi s bradom, lažovi i ove lažovčine, ove lažne s nikabom. Lažni pobožnjaci i lažni učenjaci. Kaže, subhanallah, rekla sam, ali svijet već priča o tome. Tu sam noć prenoćila, kaže, Ajša radijallahu anha, i osvanula, a suze mi nisu prestale teći, niti sam mogla zaspati. A kada je svanula, Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem pozvao Aliju ibn Ebi Taliba i Usama ibn Zejda da se s njim posavjetuje o rastavi sa svojom ženom nakon što mu je objava zakasnila. Što se tiče Usama, on je pokazao ono što je osjećao u svojoj duši od ljubavi prema ljudi, prema njima i kazao, Allahov poslaniče, čuvaj svoje ukućanje, Allahem, ja znam o njima samo o dobro. Dalje. Što se tiče Alije, sina Ebu Talibova, on je rekao, Allaho poslaniče, Allah tebe nije suzio prostor, a žena ima puno i osim nje, pitaj djevojku, to jeste robinju, ona će iskreno reći šta misli. Potom je Allaho poslanik sallallahu alejhi ve sellem upitao Beriru, pozvao je znači i upitao, jesi li ti kod Ajše vidjela kad nešto sumnjivo? Nekada, ikada. Ne tako mi onoga koji te sa istinom poslao, ja nisam kod nje vidjela ništa što bi joj se moglo uzeti
za kakvu mahanu izuzev činjenice da se radi o mladoj ženi kakva zaspi mjesec i tijesto pa dođe kokoš i pojede ga, odgovorila je Berira. Muhammed s.a.v. je taj dan ustao na minber i želeći podršku ljudi da kazni ovoga, znači munafika, Abdullah ibn Ubej ibn Salula upitao ko će me podržati da kaznim čovjeka za koga kažu da se ogriješio o moju porodicu. Allaha mi ja o svojim ukućanima znam samo dobro. Osim toga, oni su se ogriješili o jednog čovjeka, a i o njemu također ja znam samo dobro. Znači čovjeka koji je potvoren, zajedno sa Išom. Jer je i čovjek i žena normalno. On je kod mojih ukućana ulazio samo sa mnom, kako kaže znači Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. Zašto traži ovo? Znači ovo su početci ovoga nifaka. I početci, znači objave napadovi munafika. Normalno danas bi bio odmah takav ubijen. Kasnije će objavljeni biti ajte ako neko dođe s nekom pričom pa nema dokaze da bude bičevan, 80 udaraca. Ali ovo je znači sve prije toga. Znači to je kontekst, to ljudi moraju da shvate, da znaju. Tako kad neko neće neku kaznu da sprovede nešto, kao, ja, to je tako je bilo kako radio Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. Pa moraš znati kada je to radio. Onda neko kad hoće da pretjera, ne opravdava nikoga nikad ni za šta. A ima i to. Znači, tačno ono kako stoji u Kur'anu i Sunnetu treba da se gleda. A ne, ja bih volio da malo žešća bude kazna ili neko kaže ja bih volio da bude blaža. Ne, ne može. Nego kako tačno stoji u Kur'anu i Sunnetu. Svi se pozivamo na ajeti hadise, što onda bude razlike? Zato što neće ljudi, što lažu. Tada je ustao Sad ibn Mu'ad i rekao Allaho poslaniče, Allaha mi, ja ću te podržati protiv njega. Ako je iz plemena Eus, odrubit će mu glavu, zato što je on bio iz Eusa. A ako je to neko od naše braće iz Hazređa, postupit ćemo onako kako ti narediš. E sad, ustade Sad ibn Ubade, prva Hazređa koji inače bio dobar čovjek, ali mu tada bijaše povređen ponos i rekao je, lažeš tako mi, Allaha, nećeš gubiti, ni to moš činiti. Njemu sad krivo. Krivo je što ima takvog čovjeka iz svoga plemena i onda prevalio ga šeitan, znači naveo ga na zlo. Iako je bio od najboljih, jedan od najboljih muslimana i dao je prisegu među prvima tamo i pokazao se, opet nije htio da da, jel, prisegu Ebu Bekru radijallahu anhu, neki kažu da je umro u njegovom periodu, nije htio da da prisegu Njomer radijallahu anhu, neki kažu da je, koji smatraju da je kasnije, jel, da je umro za vrijeme hilafeta Omera, nije htio da da prisegu, znači neke stvari, nažalost, su se loše dešavale. Lažeš tako mi, Allah, nećeš gubiti, niti to možeš činiti. Onda je ustao Sejd ibn Hudej i rekao, e, lažeš ti, znači reče ovome Sad ibn Ubadu. Kaže, ti lažeš, Allah, ubit ćemo ga, a ti si munafik i braniš munafike. Znači, ti si dvoličenjak i braniš dvoličenjake. Pa ovdje isto se vidi propis da ovaj nije bio dvoličenjak, prevario ga je šeitan, nije bio munafik, pa ovaj ga je protekvirio, pa ni ovaj nije kriv što ga je protekvirio. Znači, vidimo u nekim svađama i nekim problemima mora se odustati od toga, jer je rekao čovjeku koji je pogriješio da je munafik. Protekviri ga, znači. A nije ovaj bio munafik, nego ga je prevario, znači, šeitan. Pa ima nešto što liči nifaku, velikom nešto što liči, nešto što je u stvari onda veliki grijeh, a nije dijelo koje te izvodi iz islama. Pa je ovo jedan znači, aspekt da ne zaboravi čovjek. Ajde, ko kaže jednom kafire, ako nije vrati se na njega, znači, jedan od njih je kafir. Vidimo znači da su ove stvari znači od manjega kufra. U osnovi od manjega kufra. Znači nezahvalnost velika, a veliki grijeh svakako. Zato što ima puno ovakvih stvari i zbog toga treba učiti propise tekvira. Nije znači musliman dobar koji kaže ja neću da učim nešto od vjere. Neću da učim propise tekvira. To su smiješne stvari. Najmanju ruku smiješne. Budalast je taj čovjek, ta osoba. Nego da ćeš nego učiti propise tekvira i tako dalje. Pa se ovo na njega naljutio i protekvirio ga, rekao mu da je munafik i da brani munafike. Između dva plemena Evs i Hazređ nastalo je komešanje, pa je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem koji se nalazio na minberu sišao i umirio ih. I kada su oni ušutili, i on je zašutio. Toga sam dana plakala, kaže Aisha radijallahu anha, suze mi nisu prestajale teći, a nisam mogla ni zaspati. Kod mene su došli moji roditelji, plakala sam dvije noći i jedan dan i mislila da će plač iscijepati moju žigaricu. Dok je njih dvoje sjedlo kod mene, a ja plakala, zatražila je dozvolu za ulazak jedna ensarika. Dopustila sam joj da uđe, pa je ona sjela i zajedno sa mnom plakala. Znači, ovako treba da daju podršku muslimanke, muslimankama i muslimani muslimanima. Ako tebe nešto boli da osjete neki bol, ako te znaju godinama, a ne da neki kafir lane na tebe, au, kaže, za kim smo mi klanjali ovo, umjesto da te odmah obrani. Treba odmah skočiti braniti istinu, brani čovjeka, od koga nisi vidio ništa zla. Ne može biti da je svaki čovjek munafik. Mora nekom da je kafir da bude. Ako sad
Ako sad neće da tekvire, kaže, nisu svi toliki kafiri, pa onda ne mogu ni munafici biti. Jesi i munafici nevjernici. Kao odustaš od tekvira kafira, ali nisu odustali od proglašavanja muslimana munaficima. Nastavlja dalje ovdje i kaže, dopustila sam je da uđe, pa je ona sjela i zajedno sa mnom plakala. I dok smo bile u tom stanju, ušao je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem i sjeo, a nije kod mene sjedio još od dana kada se o meni počelo govoriti ono što se govorilo. Vidjeli smo prije kako je Alija radijallahu anhu rekao da je razvede, pa normalno Aisha mu to neće zaboraviti. Kasnije normalno ona hoće da izađe tamo, pa je bila bitka kod Deve i tako dalje. Nisu htjeli rat, nisu htjeli borbu, ali kad krene skupina s jedne i s druge strane, to jeli, ne zaboravljaju ljudi jedni drugima. I tako dalje. Nesuglasice bivaju i nastavljaju stalno. Osim toga, kaže, prošao je mjesec dana od kako čekam da mu se objavom u vezi sa mojim slučajem nešto saopšti, izgovorio šehat i rekao, Aisha, saopšteno mi je to i to, pa ako si od toga čista i Allah će te sačuvati, znači od tih kleveta i od svega toga. Ne samo od kleveta što je u komentaru, nego od svega što se tiče toga slučaja. A ako si pogriješa, traži oprost od Allaha i obrati mu se kajanjem, jer kada rob prizna svoje grehe i pokaje se, Allah mu oprosti. Znači ovo je što se tiče kad čovjek ne zna, kad ne zna, jeli, za neki slučaj ovako čovjek radi, jer Muhammed se nije znao, nije mu došlo objava. I ovo je znači protiv onih što nisu uopšte od muslimana koji tvrde da Muhammed se zna gajb. Da je znao gajb, ne bi kroz ovo dozvolio ni sebi da prođe, niti bi dozvolio da se ovo desi Ajši ni umetu, da se ovako svađaju muslimani, da svašta bude. Da je znao gajb. Znači, gajb ne zna. Kada je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem završio svoj govor, smanjile su mi se suze, tako da ih nisam osjećala, nego samo poneku kap. Tada je rekao svom ocu, odgovori za mene Allahovom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. Kao, odbrani me, štiti me, znaš ti kakva sam, znate svi vi kakva sam. Kaže Ebu Bekr radijallahu anhu na to, Allah mi ne zna šta da kažem Allahovom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. Potom rekao svoje majci, odgovori za mene Allahom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem na ono što je kazao. Znači, brani me sad ti. Kaže, ne, Allah, mi ne znam šta da kažem Allahom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. Odgovorila je ona. Ja sam tada rekla. A možete misliti koliko je godina imala. Kako je pametna bila, kako Ajša zna da priča. Kakav je govornik. Znači, vidjeli smo iz one priče njene svađe sa Zeynep bintu Džahš. Ali opet Zeynep, opet kako su to najbolje žene, kako su to majke vjernika i vjernica. Kad je Zeynep upitana o tome, Ajša isto prinosi i kaže, ma ne može se, kaže, njoj desiti da počinje zinalog. Ona, ma kaže, ne može se to desiti. Iako su oni veliki, znači, bili suparnici po pitanju ljubavi i jeli, ko će biti bolja žena poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, takmičenju dobrim dijelima i sve. Iako je bilo normalno, zakače se ljudi, ali ne lažu jedni na drugi, nema podvala. Kaže Zeynep radijallahu anha, ma kaže, ne može se to desiti. Da ona počini, ma kaže, nema govora to. Ne može se njoj desiti da ona počini tako neko loše djelo. Kaže onda Aisha, ja sam tada rekla. Ja sam žena mlađih godina i nema mnogo znanja o Kur'anu. A znači, kad je Muhammed s.a.v. preselio na Ahiret, imala je ona oko 18-19 godina. Ili hajde, 19 do 20 godina, kad je Muhammed s.a.v. preselio na Ahiret. A ovo se desilo, znači, u početku. Koliko je pogledajte danas žene i pogledajte danas ljude šta znaju da pričaju, kako govore. Pa onda reče Ajša, ja sam žena mlađih godina i nemam mnogo znanja o Kur'anu. Allah mi, ja znam da ste vi čuli šta svijet priča i znam šta misli i da mislite da je to istina. Ako vam kažem da sam nevina, Allah zna da sam u istinu nevina, vi mi to nećete vjerovati. A kada bi rekla da jesam grijeh počinila, Allah zna da sam u istinu nevina, vi biste onda vjerovali da govorim istinu. Allah mi, jedini primjer koji imamo i ja i vi jeste primjer oca Jusufova, alejhisselam, kada je rekao meni, ostaje jedino da budem strpljiv i da se Allahu obratim za pomoć protiv onoga što vi iznosite. Fa sabrun džemil, znači ljepota toga sabura. I citira je normalno iz Kur'ana. Kaže da ne zna puno, ali glavni ajet, znači ono što je bilo objavljeno, što je znala, glavni ajet, znači nema, znači po pitanju ovoga slučaja, da je mogla izabrati bolji ajet za ovo. Kaže, potom sam se smjestila, to jeste premjestila na svoju postelju. Nadajući se da će me Allah spasti od klevete, ali tako mi Allaha, nisam očekivala da će vezano za moj slučaj doći posebno objava, jer sam smatrala sebe isuviše malom da bi se u Koranu o mom slučaju govorilo. Nadala sam se jedino da će Allah, poslanik sallallahu alejhi ve sellem, usniti nešto čime će Allah moju nevinost potvrditi. Zato što su snovi poslanika sallallahu alejhi ve sellem istina,
i što je to dio vjerovjesništva. I kroz san su bile i muđize Muhammeda s.a.v. znači saznao bi nešto iz budućnosti što bi Allah subhanahu wa ta'ala dao da sazna. A kasnije se ćemo vidjeti da su i slučajevi koji su manje bitni bili od ovoga, znači udaranje na čast Muhammeda s.a.v. na Ehlul Bejt, na njegovu ženu i tako dalje, vidjet ćemo da će normalno Kur'an govoriti i o stvarima koje, kako je Aisha smatrala, da su isuviše male. Znači ovo u ponavodnim znacima isuviše male, bit će govora i o Allah subhanahu wa ta'ala će spomenuti u Kur'anu nešto što je manje bitnije, znači od napada na čast i na porodicu Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Ali ovo je bilo znači u početku. Nadala sam se, kaže Aisha radijallahu anha, jedino da će Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem usniti nešto čime će Allah moju nevinost potvrditi. I Allah mi dok on nije još ni maknuo sa svoga mjesta, niti ko izašao od ukućana, došla mu i objava i obuzela ga ona karakteristična vrućina koliko toliko, znači da se niz njega spuštao znoj kao biser u hladnom danu. Znači odmah poslije toga, poslije ovoga svega, znači kad je toliko prošlo fitneta, ljudi govorili, došlo do svađe, znači između Eusa i Hazređa, umalo da se nisu pobili dva ta najbolja, najplemenitija plemena od Ensarija. I kad je sve to prošlo, kad Aisha i rekla i održala, i ona rekla i otac nije Nebu Bekr radijallahu anhu, njena majka i Muhammed s.a.v. kad je sve više završeno bilo, odmah tada dolazi, kaže objava. Posebno Aisha radijallahu anha, znamo jeli, da kad su se žene svađale, ima vaza trzavice između žena, kad je Umu Seleme govorila Muhammedu s.a.v. po pitanju Aisha jedan dan, pa on ništa nije odgovorio, pa drugi dan, pa ništa, pa treći put kad je spomenula, on rekao da ga ne uznemirava po pitanju Aisha, jer je ona jedina žena u čijem prisustvu mu dolazi objava. Pa vidimo, znači, vrijednost Aisha radijallahu anha nad ostalim ženama Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Što se tiče njega lično, njemu lično najbolja bila Hadidža, to znamo iz hadisa, jer u početku i pomoći sve i još šestero djece od sedmero imao sa njom. A što se tiče za nas, za muslimane, kasnije za umet, Aisha radijallahu anha, jer ona najviše znači ostavila ono znanje i prenijela hadisa i protumačila vjeru i jer ono sve što je čula i znala, ajt, povod objave, značenja i tako dalje. Znači što se tiče Muhammeda s.a.v. Hadidža, što se tiče umeta i nas ostali muslimana, znači prenošenje hadisa, znanja, ovo vidimo i ovo sve prenosi Aisha radijallahu anha, to je, znači za nas Aisha radijallahu anha, jeli, o koje mi imamo, znači od svih žena najviše koristi. To jest ovi hadijski tekstovi, islamsko znanje i tako dalje. To se treba shvatiti između ostalog i u tome kontekstu. Zato kad se spominju vrijednosti da se zna znači šta je kad kome bolje. Šta je to znači kad dava Muhammed s.a.v. prednost. Ne znači udjeljeni metka i to, nego ono pravo mjesto znači i srce isto. I ljubav. A ne znači što se tiče dunjaluka, tu je pravedna podjela vazda bila. A što se tiče srca, kad neko njega više voli, nije to nepravedna podjela, nego je to tako. Nije to nepravedna podjela da čovjek voli više jedno dijete od drugoga ili da voli jednu ženu više od druge. To nije nepravedna podjela. Srce, zato neće čovjek biti pitan. Gdje je nepravda srčana? Kada nastaje? Kad znači te to srce navede da u dunjaluku griješiš. Kad jednoj ženi daš ovoliko, a drugoj pola toga, onda je to problem. A nije problem ljubav srčana. I spominje se u Kur'anu, jel, da neće ljudi moći biti pravedni koliko god to željeli i naprezali se. Znači, znamo i sure En-Nisa. Što se tiče, znači, ljubav. A što se tiče pravednosti na početku, te iste sure, znači, pravednost što se tiče dunjaluka i dunjalučki dobara, tu mora da bude pravednost. I nastavlja dalje hadisi, kaže, kada se to stanje završilo, Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem se nasmijao i prve riječi koje mi je uputio bile su: Aisha, zahvali Allahu, Allah je potvrdio tvoju nevinost. Moja majka je rekla: ustani do Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Ne, rekla sam, neću mu prići niti mu zahvaljivati, niti ću zahvaljivati ikome osim Allahu. Tada je uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala objavio: zaista su oni koji su došli sa potvorom jedna skupina između vas. I sura Nur. Kada je Allah subhanahu wa ta'ala objavio to o mojoj nevinosti, Ebu Bekr radijallahu anhu, koji je izdržavao toga mistaha, koji je širio te riječi,
Ibn Esasu, jer je bio s njim u srodstvu, rekao: neću na Mistaha nikada više ništa potrošiti, zato što, znači, što je govorio to i to Ajši. A u povodu toga uzvišen Allah objavio: neka se vrli imućni, znači plemeniti, najbolji od vas ne zaklinju, pa do kraja, znači. A eta, pa onda Ebu Bekr radijallahu anhu iz iste, znači, su na to rekao: svakako, tako mi Allah, ja volim da mi Allah oprosti. Tako je rekao i ponovo počeo davati, znači, tome Mistahu ono što mu i prije davao, znači, izdržavao ga, pomagao mu finansijski. Muhammed sallallahu alejhi ve sellem je o mom slučaju pitao i Zainab bint Džahš. Znači, to će biti sad ono što sam malo prije rekao. Vidimo, znači, kako ove ljude ne sprečava to. Zamislite sad, kakvi su to ljudi, subhanallah, znači, koliko mu je pomagao Ebu Bekr radijallahu anhu. Šta mu je, koliko mu je, znači, valjao i sve to. I opet, ovaj čovjek, bez ikakvog dokaza, znači, optužuje Ajšu radijallahu anha, a samim tim direktno optužuje i njenoga oca, kao kako je on nju odgojio i tako dalje, razumiješ? I opet ne preza, kakvi su ljudi, subhanallah. Ne preza, znači, čovjek, zamislite, pomaže ga čovjek, pa u njegovom ličnom interesu, znači, financijski, bar da šuti ako ne zna, a ne da dolazi s lažima sa... da širi glasine. Kakvi su to ljudi, subhanallah. Džaba što ga izdržava, što mu pomažeš. Ništa. Ne sprečava i to. To je čudo jedno kakvi su ljudi. Ne da se čudim tome. Naučio sam ove hadise i ovo. A znam iz života, iz primjera, vidiš kakvi su ljudi. Džaba što mu pomažeš, prvi će se pred tebe okrenuti. Sumnjaće najviše u tebe. To su takvi ljudi, čudnjaci. Muhammed sallallahu alejhi ve sellem je u mom slučaju pitao i Zainabu bintu Džahš, koja je rekla, i rekavši: Zajneba, šta znaš onom što si čula? Allahu poslaniče, ja čuvam svoj sluh i svoj vid, rekla je ona, a o njoj, tako mi Allaha, znam samo dobro. Ona se, kaže Ajša, nadmetala sa mnom u zadobijanju ljubavi i naklonosti poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, pa bi je Allah sačuvao u čestitosti. Vidimo kako su one govorile iskreno, iako su bili, znači, u nadmetanju, u takmičenju. Dalje, sljedeći rivajt, da je Ebu Bekr rekao: jedan čovjek je pored, to jeste pred Muhammedom sallallahu alejhi ve sellem, pohvalio drugoga čovjeka, pa on reče nekoliko puta: teško tebi, osjekao si vrat svome drugu, osjekao si vrat svome drugu. Zatim je rekao: ko od vas bude hvalio svoga brata, neka svakako kaže: mislim da je takav i takav, Allah zna istinu. I ne dajem, znači, taj kategoričan, taj završni ili taj definitivan sud nije u kome prije Allah, ali mislim da je takav i takav, ako to zna o njemu. Od Ibn Omara radijallahu anhu da je rekao prilikom smotre pred bitku na Uhudu, kada sam imao 14 godina, Muhammed sallallahu alejhi ve sellem nije dopustio, dao mu, znači, dozvolu da učestvuje u pohodu, u borbi, ali pred bitku na Hendeku, kada sam imao, nije mu, znači, dao sa 14 godina. Znači, nije imao snage, nije bio dovoljno odrastao. Inače, mogu i mlađi da pomažu, jeli, mogu da dostavljaju hranu, vodu, da dostavljaju oružje, ono što mogu. Drugo je, znači, dozvola ovo da se direktno ide u frontalno sa sabljom, sa mačem. Drugo je to. Kaže, pa mi nije dopustio, znači, učešće u pohodu, u bitci na Uhudu. Ali pred bitku na Hendek, kada sam imao 15 godina, pregledao me i dopustio mu učešće. Znači, ovaj, ono kako rastu, pa neko sazrije prije. Znamo mi sebe, neki od nas sa 15-16 godina već budu, znači, potpuno, znači, zreli što se tiče fizički, ono, visina i to je sad. Normalno da kasnim godinama čovjek bude još jači, ali bude, znači, potpuno zreo. Dalje, Ebu Hurajra radijallahu anhu da je rekao da su se prilikom davanja zakletve Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem neki ljudi stali utrkivati, pa je on naredio da se putem žjebanja među njima odrede oni koji će se zakljeti. Znači, žijebanje, kad se ne može šta odlučiti, to je i sunneta da se radi. Znači, ono, ili, na primjer, bacanje kocke, ali nije to kockanje, kao što sam objašnjavao prije. Nije to ono gemblanje, nego da se baci, znači, da žrije pane na, kad se ne mogu dogovoriti, jel? A to je jedna opet vrsta dogovora, da ne bude, znači, nepravda. Ne smiju se, znači, koristiti tamo one lažne, jeli, kocke, one što se, gdje zna neko, što se koristi od kockara, gdje zna koji će broj past. Pa ne smije prevara biti, jel? Ne smije se to koristiti. Od Abdullah ibn Omara radijallahu anhu da je rekao da je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem kazao: ko se zaklinje, neka se zaklinje Allahom, ili neka šuti. Od Ummu Kulthum radijallahu anha da je čula Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem da je rekao: nije lažac
onaj ko mireći svijet protura ono što je dobro, odnosno govori ono što je dobro. Znači da, što mi kažemo, kaže bijelu laž, ono što je znači istina, ali može biti dvojakog značenja, tako da nije lažovčina samo, nego da miri svijet. Primjer sam i prije davao kad je onaj upitao Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, odakle ste vi, rekao je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, od vode, jer je to iz Kur'ana i sura Al-Anbiya da je Allah subhanahu wa ta'ala stvorio sve živo od vode. Nije htio znači da oda položaj muslimanske vojske gdje su i da su iz Medina i tako dalje. Znači to je pozadina kontekst, znači ta vrsta takozvani kod nas u našem jeziku bijele laže, što u stvari nije laž nego nešto sa dvojakim značenjem, a to se može koristiti i u poeziji, kako se prenosi da je Omer radijallahu anhu rekao. Dalje, što, znači ta vrsta jeli, govora. A kad čovjek priča, postoje normalno drugi rivajeti hadisi, jel, kad, da čovjek mora da priča jasnim govorom, jezikom, kad priča s ljudima, kad objašnjava vjeru i tako dalje. Nije znači ovo samo da se pomire neki ljudi, a ne u trgovini, u biznisu, bilo gdje, nema prevare, nema podvale, to znamo iz brojnih drugih rivajeta. Dalje od Sehla, radijallahu anhu, da je rekao da su stanovnici Kuba jednom prilikom toliko se pobili, potukli, da su jedni druge kamenjima gađali, kamenicama. Kada je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem čuo zato, rekao je pođite sa mnom da ih izmirimo. Znači to se radi sulh, pomirenje, izmirenje. Ima znači iz suneta i iz Kur'ana kako se to radi. Od Bera radijallahu anhu da je rekao, jer je vjesnik sallallahu alejhi ve sellem je odlučio u mjesecu Dhulqa'de obaviti umru. Ovdje Dhulqa'de. Znači, na više načina se izgovaraju ovo, kako smo učili imena ova, ima dijalekt i za Kur'an, pogotovo, jel? Rivajte, kirajte, tako ima i za riječi inače u arapskom jeziku. Zato te riječi se spominju u Kur'anu, isto dođe do toga, jel? Navodio sam prije detaljno o tome, sad neću dalje govoriti. Nego idem dalje sa hadisom. Kaže, Mekelije ga nisu htjeli pustiti da uđe u Meku, sve dok se sa njima nije sporazumio da će u njoj ostati samo 3 dana. I kada su pisali ugovor, napisali su ovo ono što je odlučio Muhammed, Allahov poslanik, pa oni rekoše ne priznajemo to poslanstvo. Da mi priznajemo da si ti, Allahov poslanik, ne bismo ti se suprotstavljali, ti si Muhammed, sin Abdullahov. Pa je rekao Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, ja sam Allahov poslanik i ja sam Muhammed, sin Abdullahov, rekao je i naredio Ali, izbriši. Izbriši znači to što piše Allahov poslanik. Ne, tako mi je Allah, rekao je Ali, ja neću to nikada izbrisati. Tada je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem uzeo knjigu i napisao, znači nije on svojom rukom pisao, nego diktirao, jer Muhammed sallallahu alejhi ve sellem nije znao da čita i da piše to kao da ne bi ovi nevjernici govorili, evo ga sad piše, nešto prepisuje, neke knjige uzima od Ehlu Kitabija, od nekih Grka, ne, ništa. Ne zna da čita i da piše, a to znamo, jel? Znamo da će oni svakako optuživati. Pa eto, nek oni napišu jednu kuransku suru, to im je onaj izazov minimalno. Evo, 1400. godina, pa nisu mogli sa 3 ajeta, onu najkraću, nisu mogli s nečim doći. Ne s tim, ne mogu sa hadisom doći jednim. Hadis ne mogu da izmisle. Kamoli, Kur'an čitavi 10 sura ili 1 suru. Kaže, ovo ono što je odlučio Muhammed, sin Abdullahov, da će ući u Meku sa oružjem samo u koricama. Znači, ne ovo uniće, ovo je srljakluk, ovo nije u bosanskom jeziku. Da od njezinog stanovništva, ako bi ga htio slijediti, neće niko s njim izaći i da se neće nikom od njegovih drugova ko bude htio ostati u Meki to ometati. Kada su muslimani ušli sljedeće godine u Meku i rok boravka prošao, došli su mušici Ali i rekli, prenesi svome drugu da je rok prošao i neka izlazi iz Meke. Kada su izašli za muslimanima je pošla Hamzina kćerka u mama govoreći, Amidža, moj Amidža. Ali ju je prihvatio, uzevši je za ruku, rekao Fatimi, evo ti kćerka tvog Amidže, smjesti je sa sobom na devu. Poslije se Alija za nju sporio sa Zaidom i Džafarom, rekavši, ja sam joj najpriči, jer je ona kćerka mog Amidže. Ona je kćerka mog Amidže, a njezina tetka po majici je moja supruga, rekao je Džafar. Ona je kćerka moga brata, rekao je Zaid, i vjerovjesnik sallallahu alejhi ve sellem je presudio da pripadne njezinoj tetki po majici, rekavši, tetka po majici je poput majke Alija, Ali je rekao, ti si od mene, a ja sam od tebe, Džafar je rekao, sličiš mi po liku i po naravi, a Zaid je rekao, ti si naš brat i naš oslobođeni rob. Znači, detaljno sam objašnjavao ovo dešavanje, potpisivanje ugovora na Hudejbiji. Prije nekad.
A i opet ako se da šansa i opet ako bude potreba, kad bude navodio ili druge hadijske zbirke. Inšala, o tome ću govoriti. Od Ebu Bekra radijala onu da je rekao, vidio sam Muhammeda sallallahu sallam na minberu, a Hasan, sin Alije, je bio pokraj njega. On se jednom okrenu svijetu, a drugi puta Hasan i reče, zaista je ovaj moj sin prvak, možda će Allah preko njega pomiriti dvije velike skupine muslimana. I pomirili su dvije velike skupine muslimana i to je dokaz protiv ovih Rafidija, da nisu ovi drugi tamo bili kafiri, ali jesu, kao što je rekao Muhammed sallallahu sallam, nasilnička skupina. A dozvoljeno je znači reći, znači sin u tom kontekstu, ne, ja sam mu znači otac, nego moj sin, isto kao što ljudi kažu, moj sine, čak i ćerkama govore, sine sjedi vamo ili ovako nešto. Znači, unuku da čovjek kaže, sine moj, ne smatra je li da je činio zinaluk sa ženom svoga sina, nego takav jezik, tako je dozvoljeno govoriti u arapskom jeziku i dozvoljeno znači po islamu isto, jer je tako govorio Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, znači, ako ti je sin od sina, tvoj isto sin, jer se spominje u Kur'anu, znamo takav jezik, jel, o sinovi Ademovi, nije nam Adem babo, ali smo mi njegovi sinovi, jer on je naš predak, pa je tako isto u hadisu ovdje. Ako se neko pita šta je, ko je ovo sada, jel, ko ne zna vjeru, ne zna jezik, ko ne zna puno ništa u životu, onda tako mu ja odgovaram. Odajša radijallahu anha da je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem čuo glas parničara pred vratima. Ili ovdje kako prevode na vratima. Znači nisu oni popeli na vrata, nego do vrata ili pored vrata ili kod vrata. Sve se to može koristiti. Jel? Oni su podizali svoje glasove kada bi jedan od njih dvojice tražio od drugog da mu smanji što god od druga duga, ili to što mu duguje i ublaži, to jeste uvjete plaća. On bi odgovarao, Allaha mi neće to učiniti. Tada izašao Muhammed sallallahu alejhi ve sellem i rekao, gdje je onaj što se toliko zaklinjaše Allahom da neće učiniti dobročinstvo? Ja sam Allahu poslaniče, daje mome parničanu, to jest tome oponentu šta god želi. Ovaj se odmah pokaja i odmah hoće dobročinstvo, odmah hoće da ga Allah subhanahu wa ta'ala nagradi i odmah promijeni se. Dobri ljudi ne trebaju puno da se promijene. Od Ukbe ibn Amira radijallahu anhu da je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem rekao, najpreči od uvjeta je da izvršite ugovoreni bračni dar sa kojim vam postavi dopušteni spolni odnosi. Znači, pošto su to osjetljive situacije, te osjetljive situacije treba odmah, znači, rješavati. Odmah, znači, da se izvrši ono što je u bračnom ugovoru. Dalje, od Ebu Hurajre radijallahu anhu, od njega, a i Zaid, kaže isto radijallahu anhu, jedan beduin je došao Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem i rekao, Allahu poslanice, zaklinjem te Allahom da mi sudiš samo po Allahovoj knjizi. Drugi parničar koji je od njega bio razumni rekao je, da sudi nam po Allahovoj knjizi i dopusti mi, to jeste da govorim prvi. Priča je rekao mu je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, pa je rekao, moj je sin bio kod ovoga nadničara i učinio je blud sa njegovom ženom. Pošto sam čuo da mi sina sljeduje kamenovanje, otkupio sam ga od toga za 100 ovaca i jednu robinju. Znači, evo ti 100 ovaca i evo ti jednu robinju. Međutim, kada sam kasnije pitao učene, rekli su da moga sina sljeduje samo 100 udaraca i izgnanstvo na godinu dana, a da tu ženu sleduje kamenovanje. Vidimo, znači, kad čovjek pogriješi u sudu u nekoj situaciji, neće odmah protekvirti. On je mislio da je tako od islama, da tako uradi, onda pita učenje kad nije tako, onda kaže, mora to da se promijeni, moramo da odemo, da se parničimo pred Muhammedom sallallahu alejhi ve sellem. Znači, vidimo u početku, jeli, kad neko ne zna za objavu ili kad nisu propisi prošireni, ili ako je neko novajlija u vjeri, vidimo, znači, da nije protekviren ovdje što je presudio po nekom drugome zakonu, nego zakonom Allaha subhanahu wa ta'ala. Ovo su svi ovi, znači, izuzeci. Ovo gdje se ne tekviri čovjek za nešto što je, znači, očit kufar i širk, to je, znači, ako je čovjek novu vjeri, nova ili o vjeri, znači, radi vremena nije nikako stigao da nauči. Ili objavljen je propis nedavno, pa nije do njega došla informacija. Znači, to, i to u onim stvarima, znači, od kufra, od širka, koje ljudi ne mogu da shvate da su to toliko, znači, jasne. Iako je normalno nesuđenje po Allahovom zakonu, jasno. Ali ovo je mislio, on je smatrao, mislio da je to tako po šerijatu. Pa su mučeni rekli, nije tako po islamu. Znači, nije, znači,
to, jer je od islama kamenovanje. Pa on mislio, aha, treba i kamenovanje. Znači, kad se pobrka tako. A navodio sam brojne, znači, primjere gdje ima udhr bil džehl, znači, pod ovim uslovima, što sam spomenuo, i samo za neke vrste kufra i širka za koje ljudi sumnjaju je li ovo ovako, ili možda i njima, u njihovim očima ne zvuči to, ne vidi se tako u njihovim očima, ne zvuči im tako ušima. Kao oni što su rekli, primili islam, nisu bili muslimani 10 do 15 dana i rekli da i ti nama neko drvo da kačimo, ko što i mušici imaju po pitanju onoga zato lenuat, pa je Muhammed sada sam rekao da su mu rekli kao što su rekli Benu Israil, Musa, ali salam, učiniti nama Boga, napravi nam znači neki kip, ko što oni imaju. Pa je tako poredio s tim. A oni nisu znači bili protekfirani, znači nisu znali oni da je to toliko veliko odrediti nama nešto da kačimo. Jer i kad pogleda sad čovjeka koji ne zna za taj događaj, kad kaže, je li to isto ko reći daj mi kip? Jeste iz iste vrste slijedjenje vjerstva, iz iste vrste, kako je rekao Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, a je li isto jezički tako? Nije, zato što nisu postali murtadi, nije ih protekfirio Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. Da je bilo drukčije, onda bi bili protekfirani. Nadam se da će ovo ljudi shvatiti. Ali, Boga mi, bojim se da ljudi ne mogu da dokuče do ovoga, zato onda nema drugo šta da se kaže, nego nemoj onda utulaziti, dok ne shvatiš, dok te nije jasno, uči neke preče stvari, tako smo svi radili. Nauči da čitaš Kur'an, Sufaru, pa onda jeli, da ulaziš u neke tamo mesele, detaljno poznavanje tekfira i tako dalje. Dalje, Muhammed s.a.s. je na to rekao. Tako mi onoga učio je ruci, moja duša, ovi govore moć. Rekli smo, neki imaju problem da pripišu Allah subhanahu wa ta'ala ono što je sam sebi rekao. Pa tako postaju mnogi kafiri. Tako mi onoga učio je moći, moja duša. Sve je u Allahovoj moći, to je tačno. Ali ako se spominje da je u Allahovoj ruci, onda moraš reći da je u Allahovoj ruci. Kaže, presudit ću vam zaista po Allahovoj knjizi. Normalno. Da će Muhammed s.a.s. suditi po objavi. Kaže, robina i stado ti se vraćaju, a tvoga sina sleduje ili slijeduje, kao što vi prevode, 100 udaraca i izgnanstvo na godinu dana. Znači, potvrdio je da je tako kao što ovaj saznao, kao što je rekao. A u neji su porani sutra do te žene, pa ako ona prizna, kamenuje. U neji se sutra porani do te žene i ona je blud priznala, pa je Muhammed s.a.s. naredio i ona je kamenovana. Od Ibn Omara, radijallahu anhuma, da je rekao, kada su stanovnici Hajbera iščašili s glava kruke Abdullahu ibn Omeru, Omar je ustao i održao govor u kojem je rekao, Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem je ostavio jevreje Hajbera da rade na svojim imanjima i rekao, zadržat ćemo vas koliko vas Allah bude htio zadržati. Abdullah ibn Omer izašao je tamo do svoga imanja, pa je u noći napadnuti. Tom prilikom razbijeni su mu zglavci na rukama i nogama. Htjeli su ga, znači, čifuti ubiti. Mi osim njih tamo nemamo neprijatelja. Oni su naši neprijatelji i naša briga. Ja smatram da ih trebamo protjerati. Znači, Omer radijallahu anhu je shvatio hadis i kaže, znači, sad je vrijeme kad počnu da napadaju muslimane, da hoće da ih ubiju, sad je vrijeme da ih tjeramo. Kada je Omer se na to odlučio, došao mu jedan pripadnik plemena Ebu Hukajl i rekao, vladaru vjernika, zar ćeš nas protjerati? On je znači bio tih nevjernika, tih židova. A Muhammed, sallallahu alaihi sallam, nas je zadržao, ostavivši nas da radimo na imanjima pod određenim uvjetima. Poslije bitke, jel, kao su i muslimani pobjedili, Omer reče, misliš li da sam zaboravio riječi Allahovog poslanika, sallallahu alaihi sallam, šta će biti s tobom kada budeš protjeran iz Hajbera? I kada te tvoje mlade deve iz noći u noć budu nosile. Kaže, to bijaše šala Ebul Kasimova, reče ovaj. Subhanallah, Muhammed s.a.s. je ovome rekao to. Šta ćeš ti rad? Šta će biti s tobom kad budeš protjeran? Znači, Muhammed s.a.s. ti je došao sa Kur'anom, mogao si od njega čuti. Došao je sa objašnjenjem toga, sa tefsirom Kur'ana, znači sa hadisom, između ostalog. Pa ste vidjeli čuda, pa muđize, pa pobjede, pa predznaci neki što se dešavaju za vrijeme njegovog života, pa poslije njegovog života. I sve vidite, još mu tome čovjek govore šta će biti s tobom kad budeš protjeran iz Hajbera. I kad te tvoje mlade deve iz noći u noć budu nosile. I Omer mu kaže to, podsjeća ga na to. Ja nisam zaboravio, kako si ti mogao zaboraviti? Kaže, to bijaše šale Bulkasimu, reče ovaj. Kaže mu Omer na to,
Lažeš Allahov neprijatelju, rekao Omer. Potom ih je Omer protjerao plativši im vrijednost imovine, znači ti plodova u novcu, devama, robi sedlima, užetima i ostalo. Znači opet nisu, i kad su ovo radili, opet nisu kažnjeni, znači da su pobijeni i sve, da je zapljeni, da su zarobljeni. Nego samo ne možeš odatle ići i opet su dobili oštetu neku. Zamislite ovo, kad će oni nama dati oštetu? Ej, čifoti. Zamislite, bombarde ubijaju muslimane, isto ko što je naše komšije radile. Kaže, izašli su ovi muslimani iz stanova i digli svoje bebe, djecu, digli ovako prema nebu, da bi i mi, kaže, pogodili. Da bi oni dobili onaj naklon od zapada. Zapadnjaci, divljaci, da budu nakloni nama. A oni štite ove cioniste i tamo sataniste i to, subhanala. Pa zar nije krivlji onaj što je bacio tu bombu i raketu i spalio na bebu? Zar nije opet njegova greška? Nego iako je taj lud, recimo čovjek, da se to i desilo. Iako je taj lud, ako je samo digao dijete, ta ima manji grijeh od onoga što je raketu ispalio, a normalno sve laži njihove, sve izmišljotine. Takav im je vjera, takav im je moral, takav im je mentalni sklop. I ova isto ovako, sve ove čuda, ove muđize vide, obećanje da će biti proćeran Israel i opet neće da se pokaje, neće da primi islam, neće. Subhanala, kakvi su to ljudi.